Naš gost u studiju ovdje u Beogradu je glavni odgovorni urednik portala Pištaljka koji istražuje korupciju i druge zloupotrebe u vlasti, Vladimir Adomirović. Najlepše hvala što ste došli u studio Al Jazeera. Šta je po vašem istraživanju, i to ne samo ovom, ali ajde sada da se fokusiramo na ovu jelku za koju je dato 83.000 evra, šta je sporno? Pa sporno je nekoliko stvari. Prvo, cena. To je veštačka jelka, dakle ima neku konstrukciju koja nije prirodna. Ukrašena je nekim lampionima, očigledno kupljena od iste firme koja godinama ukrašava Beograd po nekim čudnim cenama. I ono što je zaista sporno u ovoj nabavci jeste da je jelka postavljena pre nego što je potpisan ugovor sa dobavljačem. Dakle, to otvara sumnju, odnosno postavlja se pitanje da li je taj dobavljač imao tu jelku već na lageru i onda je grad Beograd, zato što je taj dobavljač imao jelku na lageru, naručio od njega, dakle da je namešten tender da bi ovaj dobavljač, dakle Keep Light, dobio taj novac. I šta će dakle dalje, pošto je to tako, mi smo na našem sajtu objavili te podatke, šta će nadležni državni organi preduzeti da se istraži ova zloupotreba? A šta vam govori reakcija gradonačelnika Siniše Malog, koji nije po prvi put suočen sa optužbama da u vezi sa Keep Lightom i saradnjom grada Beograda nešto nije u redu? Je li moguće da, recimo, gradonačelnik u ovom slučaju ne zna da građani plaćaju jelku 83.000 evra? Keep Light je firma koja godinama, dakle, ima monopol na prodaju ukrasa novogodišnjih gradu Beogradu i Pištaljka o tome je nekoliko navrata pisao. Ono što smo objavili i pre godinu dana jeste da je Keep Light dobio posao koji je uvek milionski, sada već čini se posljednje dve godine oko 2 miliona evra ili preko 2 miliona evra su te nabavke. Te nabavke su uvek sprovođene po crtežima ili fotografijama ukrasa koje upravo Keep Light ima. To su ukrasi koje proizvodi jedna grčka firma i dakle sam konkurs, sam tender je napravljen tako da se traže baš ti ukrasi. I nema niko drugi u Srbiji koji je zastupnik te grčke firme, tako da, da su svi tenderi, sve javne nabavke bile nameštene očigledno za tu jednu firmu. Nažalost, Uprava za javne nabavke koja ima mogućnost da pokrene postupak se oglušila o naša pitanja i zahteve da to urade, a ni tužilaštvo se nije aktiviralo po ovom pitanju. Je moguće da gradonačelnik nešto ovako ne zna? Ja mislim da je, pošto je reč dakle, o firmi koja ima toliko poslova sa gradom Beogradom i tolike iznose dobio grad Beograda, da je teško verovati da gradonačelnik ne zna šta se dešava. I čini mi se da je sporna i ova njegova izjava. Ne može on sad kao gradonačelnik da raskida ugovore. Postoji neka zakonska procedura. Dakle, ako je ugovor potpisan, verovatno se mora ići na sud da se takav ugovor raskida. Sad je pitanje šta će i Keep Light, koji je potpisao ugovor, koji treba da dobije taj novac, uraditi. I upravo saopštava u prethodnih nekoliko minuta, dobili smo informaciju da je zapravo odlučio da donira tu jelku građanima Beograda. Što je opet kako se još jedna sporna stvar u celoj ovoj priči. Dakle, sad kako može da donira to? I vidjet ćemo, a Pištaljka će nastaviti da se bavi javnim nabavkama koje dobija Keep Light i mislim da ćemo vrlo brzo imati jedan tekst o narodnoj javnoj nabavci koju je opet grad Beograd dao poverio Keep Lightu. I pošto već dugo pratite kontroverze u vezi sa nabavkom upravo novogodišnje rasvete, šta znamo o saradnji grada Beograda sa tim preduzećem i kako se ona menjala recimo poslednjih nekoliko godina? Znate, imate više nabavki. Dakle, grad raspisuje čak i nekoliko nabavki toku godine za novogodišnju rasvetu. Uvek se ti konkursi nameštaju tako da Keep Light bude jedini dobavljač. Traži se neke stvari, osim ovih crteža i fotografija koje sam pomenuo, traži se da firma u svom vlasništvu ima neka vozila koja opet ima taj Keep Light. I ono što je također zanimljivo je da se sada daje novac i za rekonstrukciju, popravku oštećenih ili dotrajalih ukrasa i da opet te poslove dobija Keep Light. Iako je ranije godina. Šta znamo konkretno o toj firmi? Čije? Znamo ime vlasnika, ali on nije poznat javnosti, tako da zaista postavlja se pitanje da li je taj čovjek toliko moćan da dobija ovolike milionske iznose svake godine ili iza njega stoji neko, a to bi tužilaštvo koje jedino ima mogućnosti da to istraži moralo da uradi. Kako je reagovalo tužilaštvo do sada? Inicijativa Ne davimo za Beograd je podnijela neku krivičnu prijavu tužilaštvu. Ona nije bila, nažalost, kompletna. Tu je bilo mnogo više materijala, čini mi se, koji su mogli da se iskoriste. Tužilaštvo je odbacilo tu krivičnu prijavu i vidjet ćemo šta će sada biti. Ovo je zaista nešto na čemu tužilaštvo mora da se angažuje. Najlepše hvala na vremenu izdvojenom za gledaoce Al Jazeera. Gost vesti je bio glavni odgovorni urednik Pištaljke, Vladimir Radomirović.